Svakako mi tijekom godine i nakon svake turističke sezone se ponovno pripremamo za iduću turističku sezonu, tako da ove godine provodimo 5 nacionalnih dežurstava i to u 3 nacionalna parka, jednom parku prirode i naše uobičajeno helikoptersko dežurstvo. Ta dežurstva traju tijekom cijelog ljeta, a najdulje nam je upravo to helikoptersko dežurstvo u Divuljama kraj vojne baze, 4 mjeseca, dakle do 10. mjeseca. Koliko vam se poveća broj akcija tijekom ljeta u odnosu na ostatak godine? Teško je reći da nam se u toj mjeri poveća i česta je zabluda da mi u GSS-u često spašavamo samo nepripremljene planinare i turiste. Ono što mogu kazati je da često nespremni avanturisti, pogotovo strani državljani, izazivaju senzaciju u medijima, ali često mi spašavamo i jako dobro pripremljene naše često prijatelje i kolege, vrhunski pripremljene speologe, alpiniste, planinske skijaše. A što se tiče turističke sezone, tu naraste broj akcija, ali to zavisi od godine do godine. Prošle godine smo imali oko 1100 akcija spašavanja i više od 800 preventivnih aktivnosti i mogao bih kazati da oko 1/3 svih tih intervencija se odnosi na turističku sezonu.